Sad nemoj da bore to znam isto, brušte. Da, ono bi snimao mrak. Da, to ovaj igraju ove zvijezde. Zvijezde bijele. Ne, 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 mnogo. Zvijezde bijele. Zvijezde bijele. Crveno si kad radi, crveno snima. Znači, ti ste... Da. Jel' neko zainteresiran za mene, Bilo kad. Imaju tri skupine, mlađu, stariju i tamburašku. Vodi ih profesor glazbe Franjo Rodić, te koreograf Tihomir Krmek. U svoja 34 nastupa diljem Lijepe naše izvan granica u Slovačkoj, Italiji i Mađarskoj i drugdje pjevaju i plešu Zagorje, Bilogoru, Moslavinu, Brodsko Posavlje i plesove slovačke nacionalne manjine. Društvo krase dva snažna cvijeta, Perunika i Lipa, koja ih snaže održavaju već godinama. U prvom dijelu programa izvešće nam scensku obradu i prilagođen običaj cvjetnice Ivane Livadare. Pozdrav našim gostima iz Lipovljana. Oh, devojko, duša moja,